Tradicionalni vidovdanski turnir u Balotama već nekoliko godina za redom održava se u naselju Banovci Dunav. U pitanju je igra sa kuglama karakteristična za mediteransko podneblje koju su kod nas doneli doseljenici i izbeglalica iz Dalmacije. Ove godine počinje u nedjelju 27. juna u 10 časova i trajaće ceo dan. Na turnir se prijavilo oko 20 ekipa, najviše iz Vojvodine. To je tradicionalni turnir već petu godinu koji održavamo i imamo podosta ekipa koje dolaze nam iz raznih krajeva naše Vojvodine, odnosno gore iz Topole, Novog Sada, Subotice, Inđije, Pančevo i vamo deo Boleč. Pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova i ove godine i prošle godine je opština Stara Pazova ove terene, kao što ćete vidjeti, napravila i dala uslove da se održe ovi turniri koji se sad održavaju. Kotizacija po ekipi iznosi 3000 dinara, a rok za prijavu ekipa završava se u subotu u 20 časova. Prvog, drugog, trećeg mjesta predviđene su nagrade, znači pehari i medalje. I svi učesnici turnira dobit će majice koje simbolizuju turnir Vidovdana, znači Banovci 2021. vidovdanski turnir. Ovaj turnir, pored takmičarskog karaktera, ima ulogu druženja i čuvanja tradicije ovog sporta.